Mladi od navršenih 16 do navršenih 29 godina dobit će po 5000 dinara novčane podrške od države, potvrdio je ministar financija Siniša Mali. Ministarstvo financija priprema zakonsko rješenje kojim će ovo pitanje biti regulisano, a mehanizam prijave će kao i do sada biti brz i jednostavan. Prijava će biti moguća od 1. do 15. decembra na sajtu Uprave za trezor, a prijavljuju se svi mladi osim primalaca socijalne pomoći i lica u zavodima za izvršenje krivičnih sankcija. Također za ovaj novac treba da se prijave samo oni koji se nisu prijavili u prva dva kruga, što su mahom oni koji su umeđu vremenu napunili 16 godina, dok će svi ostali koji su dobili 100 evra prvi ili drugi put, a još nemaju 30 godina, sada po automatizmu dobiti i 5000 dinara. Isplata trećeg kruga pomoći za mlade očekuje se između 19. i 25. decembra.